Kroz panoe Rotari insignije i vitrine predstavljen je Rotari pokret u svetu i 25 godina od reosnivanja Rotarijanstva u Srbiji kao i 15 godina čarterovanja Rotari kluba Kraljevo. Rotari stao u Kraljevu formiran je još 1992. godine. Rotari klub Beograd, tada jedini Rotari klub u Srbiji, bio je voljen da pomogne u prvim akcijama i čarterovanju. 15 godina našeg prisustva u zajednici je velika stvar. Mi smo obeležili, svi naši članovi su učestvovali, znači, u akcijama koje su vezane za distrikt i vezane za mnoge međunarodne aktivnosti. O mnogima se priča, zaista sam ponosna što se i moj predsjednički mandat, pošto kod nas se na godinu dana rotira, zato se i zove Rotari, rotira mandat, završava 1. jula, pa će ova manifestacija 25 godina Rotarija u Srbiji biti jedan ovako elegantan i dostojanstven povod da se svi još jednom okupimo, da podsjetimo zajednicu ko je Rotari, šta je Rotari, ko su Rotarijanci, šta mi to radimo, moći će to da pogledaju i da provedu jedno prijatno večer. Od samog osnivanja kluba do danas traje kontinuirana saradnja sa zdravstvenim centrom Studenica, danas Dom zdravlja Kraljevo i opšta bolnica Studenica, izražava se kroz aparate za dijalizu, aparate za inhalaciju, stomatološki materijal, opremu za lekarske ordinacije. Kreativni deo akcija kluba realizovao je kroz likovne kolonije, dve međunarodne likovne izložbe, zatim prodajnom izložbom slika, Rotari kulturni izlog zajedno sa Rotari klubovima Valjevo i Čačak. Ipak najobimniju akciju koju je Rotari klub Kraljevo organizovao beleži 2010. godina, kada je Kraljevo zadesio jak zemljotres. Tada je zajedno sa Rotari klubovima iz Srbije, Crne Gore, Rumunije i drugih zemalja donirao dve kuće porodicama u Grdici i Jadranima. Meni je drago da je Rotari klub Beograd Kalemegdan organizovao prvi put u Srbiji izložbu vezanu za istoriju rotarijanstva u Srbiji. Na našo veliko zadovoljstvo i sreću, mi u Kraljevu smo krenuli sa idejom Rotarija još 1992. godine zajedno sa Beogradom. Mi smo trebali da budemo drugi Rotari klub u Srbiji posle Beograda, pre Zemuna i Novog Sada. Ali sticajem niza okolnosti, posle dve godine mi nismo uspeli da dobimo čarter za Rotari kluba Kraljevo, nego smo to učinili 2002. godine i danas, odnosno ove godine, obeležavamo 15 godina čarterovanja i 25 godina od početka rada na osnivanju Rotari kluba u Kraljevu. U vreme poplava 2014. godine klub je već prvih dana donirao 250 sanitarnih paketa, a podeljen je građevinski materijal i nameštaj u vrednosti od oko 3000 evra. Ovo je samo deo akcija koje je Rotari klub Kraljevo realizovao. Danas Rotari klub Kraljevo ima 21 člana, 6 su nosioci značke Paul Harris, a 7 članova je potpisalo karticu za doniranje organa. Izložba u Kraljevačkom muzeju otvorena je do 9. jula.